Jovanović i sa brojem 99 Miloš Tintor. Na klupi za rezervne igrače sede sa brojem 22 Jasmin Đorđević, 2 Bojan Đorđević, 8 Ivan Obravac, 10 Richard Falcao, 13 Vuk Sotirović, 17 Bruno Matos i sa brojem 20 Dejan Rusmir. Šest ručnog štaba Milorad Kosanović. Šesti minut prvog poluvremena, Novi Pazar vodi rezultatom 1-0, pogodak je postigao Marko Jeftović. Marko! Marko! Marko!